Nakon liturgije služen je parastos kod biste Jovana Raškovića, a potom je rukovodstvo stranke položilo vijence. Predsjednikove stranke Vukota Govedarica poručio da Srbi danas imaju slobodu, koja je bila ono čemu je Rašković posvetio svoj rad i život, i da je ta sloboda manifestovana kroz Republiku Srpsku. Danas, posle 27 godina, Srbima je potrebna pravda u Republici Srpskoj. To je ono što im je najpotrebnije i ja vjerujem da će pravda pobijediti kao što je pobjeđivala više puta. Da bi se to dogodilo, ne bih u ovom momentu govorio šta je potrebno. Potreban je čovjek koji osjeća šta u stvari znači riječ pravda i sloboda. Govedarica je dodao da Srpska demokratska stranka kao državotvorna partija može da ponudi takve ljude. Poslanik u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine Borislav Bojić rekao je da mogu da budu ponosni na činjenicu da se SDS nalazio na čelu srpskog naroda u vremenu kad je stvarana Republika Srpska. Ono čemu se sad treba okrenuti jeste stvaranje uslova u kojima mladi neće bježati Srpske, poručio je Bojić. Ovdje sada treba sigurno da stvorimo uslove da mladi ljudi ovdje ostaju, da jednostavno nađemo načina da poštujemo sve ono što su, kažem, naši predci činili i naravno ono što će naši mladi ljudi. Drago mi je što je mnogo ovdje mladih ljudi. SDS u Prijedoru nastavlja političkim putem koji je utabao akademik Rašković, poručio je predsjednik gradskog odbora ove stranke u Prijedoru Milan Tubin. On je dodao da očekuje povoljan rezultat na narednim izborima, što će im dati priliku da rade na unapređenju opšte situacije u Prijedoru. Da vidimo koliko je pokušati sa našim građanima da na ovim izborima izborimo vlast i da onda možemo sigurno da utičemo na sve ekonomska i politička zbivanja grada Prijedora. Jer sad iz ovog opozicionog djelovanja nam je jako teško da pokažemo šta znamo i koliko možemo. Nakon polaganja vijenaca uslijedilo je druženje rukovodstva, članova i simpatizera Srpske demokratske stranke.